Sanda Lagurušanović Butigan izabrana je na mandat od 4 godine. Novi je potpredsjednik Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine. Inače je bila i jedini kandidat za ovu poziciju koja je jednoglasnim glasanjem izabrana na mjesto potpredsjednika. Inače moram reći da se Butigan izjašnjava kao Hrvatica koja uz predsjednika VSTV-a Milana Tegeltiju koji se izjašnjava kao Srbin i drugu potpredsjednicu Jadranku Lokmić Misitače koja se izjašnjava kao Bošnjakinja, da je ovim završena ta, odnosno osigurana, zadovoljena nacionalna struktura članova Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine. Moram reći da onaj ko se prijavi za mjesto potpredsjednika VSTV-a ima 2 puta se može kandidovati na ovu poziciju, na mandat od po 4 godine. Nakon toga više nema pravu kandidature. Ono što je također danas zabilježeno na ovoj sjednici Visokog sudskog i tužilačkog vijeća jeste svakako rasprava o sudjelovanju u privremenoj istražnoj komisiji Bosne i Hercegovine koja je formirana s tim da se utvrdi stanje i činjenice u pravosuđu Bosne i Hercegovine. Članovi su usvojili danas i jedan zaključak koji se odnosi na to da je sudijama i tužilaštvu dozvoljeno da podnesu podatke parlamentu, odnosno predsjedničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine i njegovim tijelima koji se odnosi na rad tužilaštva Bosne i Hercegovine, ali koji neće ugroziti nezavisnost pravosuđa i naravno posebno, kako su kazali, neće se referirati na pojedinačne predmete, jer to već nije nadležnost istražne komisije Bosne i Hercegovine. Ono što su još također rekli u tom zaključku jeste da ukoliko sudije i tužioci se odazovu na propitivanje u istražnu komisiju, da se oni moraju ograditi od bilo kakvih pitanja o sudskim i disciplinskim postupcima koji se vode. Ono što je danas još, što će biti još danas na sjednici Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, jeste informacija o radu sudova u 2019. godini, te izvještaj o visokoj korupciji i organizovanom kriminalu. Nekad kasnije u podnevnim časovima najavljena izjava predsjednika VSTV-a Milana Tegeltije, pa ćemo više informacije imati u našim narednim informativnim emisijama. Studio.